Svečano, uz brojne zvanice i zahvalnice kako danu grada i priliči, otvoren je bazen, a da je svima i tada bilo jasno da o kupanju još nema ni govora. I kao što je decenijama bio deo političkih obećanja i predizborni adut, i otvaranje između ostalog bilo deo kampanje. U međuvremenu vlast je promenjena, radovi nastavljeni i bar onaj deo koji zavisi od građevinara priveden kraju. Što se tiče nas, posao ovdje je praktično završen, u fazi su znači već nekih desetak dana nakon dobijanja stalnog priključka elektroenergije i toplovoda, praktično tople probe, puštanje sistema u rad, pošto se radi o dosta složenom sistemu ventilacije i klimatizacije, i ti radovi trebali da budu, da kažem, završeni do kraja nedelje. Gradnja je počela u aprilu prošle i trebalo je da bude završen do leta ove godine. Iz NIP-a je izdvojeno 50 miliona dinara, a ostalo iz gradskog budžeta i kredita. Prethodna vlast je uzela kredit od 100 miliona za izgradnju bazena, znači te pare su prebačene izvođaču, ali mi kao grad ćemo narednih 5 godina plaćati anuitete, znači plaćat ćemo taj kredit sa sve kamatom. Pored toga, po nekim zvaničnim podacima Direkcije za izgradnju, da bi se sve završilo, još nekih 80 miliona ima dugova, tako da konkretno za ovaj samo objekat dugovi su, znači, kredit plus tih 80 plus kamata na kredit, sigurno nekih 200 miliona. Zgrada ima oko 5000 kvadrata, bazen je dug 33 metra, tu je i prostor za komercijalne sadržaje. Očekivao se da će u njemu i neke buduće generacije naučiti da plivaju, ali je svuda dubok preko 2 metra. Bio je predviđen da bude bazen sa jednim plićim delom, pa postoje prelaz na ovaj dublji deo, to je promijenjeno da bude jedna dubina cela da bi mogli da se održavaju plivačka takmičenja u zatvorenom delu 25-arskoj i da se mogu održavati vaterpolo utakmice. Kad građevinari završe sve radove, sledi dobijanje dozvola za rad, nabavka opreme, pa zapošljavanje kako je planirano 37 ljudi. Jedini pouzdan odgovor na pitanje kada će zaista biti otvoren, zato je bit će, a kad će ne zna.